Glavni cilj obrazovanja je razotkrivanje pogrešnog obrazovanja. To znači uočiti i ispraviti mnoge mitove koji potječu s interneta, narodnih mudrosti i usmene predaje. Sve nas je u nekom trenutku zaokupio neki zanimljiv mit. Srećom, tu smo da vam pomognemo s razotkrivanjem nekih dobro poznatih mitova, jer ispostavilo se da neki i nisu baš toliko istiniti kao što se predstavljaju. Dobrodošli na kanal Misterije Whistler. Jedan od živopisnih povijesnih mitova vrti se oko smrti Katarine Velike. Naravno, svi na kraju umiru, ali rijetko se ta smrt prepisuje okrutnom. Ruska kraljica, Katarina Velika, zapravo je umrla u krevetu od bolesti. Poprilično dosadan i konvencionalan način odlaska. No glasine su se nekako rasplamsale zbog optužbi da je umrla zgnječena pod konjem s kojim je pokušavala, s kojim je pokušavala imati intiman odnos. Teško je ući u trag glasinama, ali jedan navodni izvor ovog mita je francuska aristokracija. Ta ista aristokracija je bila poznata suparnica i koja je bila okrivljavana za prethodne seksualne klevete. Osim optužbi za konja, još jedna je lažna glasina tvrdi da je umrla nakon što je svojim ogromnim obujmom razbila WC školjku. Što zamišljate kada zamislite vikinge? Nema sumnje, krupan, mišićav muškarac s velikom bradom koji nosi šljem sa rogovima, što je sinonim za vikinge. Ali jedine vikinge koji su nosili kaciga s rogovima stvorio je kostimograf Karl Emil Deloper. Njemački skladatelj Richard Wanger zamolio je Karla da izradi vikinške kostime za set od 4 glazbene drame temeljene na germanskim i nordijskim legendama. Prema jednom nebitnom časopisu nema znakova da su vikinzi doista nosili kacige s rogovima. U razdoblju vrhunca vikinga od 8. do 11. stoljeća vikinški ratnici borili su se ili gologlavi ili s kacigama bez rogova. Zahvaljujući Karlovoj kreativnosti i popularnosti Wagnerove opere, vikinzi su sada zauvijek povezani s rogatim kacigama. Sad da se tu ubacimo malo, moramo razriješiti jedan mit unutar mita. Znam da sam malo prije rekao da vikinzi nisu nikada nosili kacige s rogovima, ali to je mišljenje i takozvano istraživanje raznih, možemo ih nazvati bezvrijednih časopisa. Osobno vam mogu reći da se vikinzi i kacige s rogovima ipak mogu povezati. Kako to znam? Kao čovjek koji je pročitao nama sve moguće i dostupne sage, enciklopedije, mitove i legende vezane uz vikinge i nordijsku mitologiju, mogu vam reći da su stari vikinzi zapravo posjedovali takve kacige i nosili ih, ali vrlo rijetko. Takve kacige su se nosile u vrlo rijetkim situacijama kada se slavilo i opijalo, no naravno ne na dnevnoj bazi kao što to vikinzi znaju. Recimo to ovako, kada bi vikinzi zauzeli neku vrlo bitnu provinciju, tu noć bi slavili i opijali se s takvim kacigama na glavama. Rog je vrlo često među vikinzima. Doslovno sve što je moguće i što ima smisla da se izradi, izrađivalo se od rogova životinja. Zašto onda ne bi izradili i ukrase na kacigi? Eto, i to smo riješili. A sada nastavljamo dalje. Iako je patentirao žarulju, on nije bio stvarni izumitelj. Edison je bio ljubitelj patenata. Patentirao je rekordnih 1093 različita izuma. To uključuje žarulju, fonograf, diktafon, alkalnu bateriju i električno brojilo. I to je samo izdvojeno sa vrlo dugačkog popisa. Osim što je bio veliki izumitelj, čini se da je Edison bio i veliki trgovac. Edisonovi klevetnici inzistiraju na tome da je njegov najveći izum njegova vlastita slava. Njegovana na način suradnika i konkurenata podjednako. Najranija inkarnacija žarulja, temeljena na žicama sa žarnom niti, bila je 1761. godine, a mnogi su izumitelji patentirali različite verzije rasvjete sa žarnom niti do vremena kad je Edison prijavio svoj patent 1878. godine.
Dok su prethodne verzije bile nepouzdane i skupe, Edisonova je poboljšala žarnu nit i imala niži napon od bilo koje druge. Dakle, iako nije izumio žarulju, poboljšao je osvjetljenje i učinkovito žarulje. Tim je dobio proizvod koji je mogao plasirati na tržište, a taj proizvod mu je dodijelio titulu izumitelja žarulje, unatoč više od 20 dizajna koji su bili prije njega. Ali svi mi i dalje, koliko god se to skrivalo od nas, znamo da je žarulju zapravo izumio naravno niko drugi nego Nikola Tesla. Ovaj mit je istinit samo metaforički govoreći. Neron je bio opak tiranin koji je bio notorno ravnodušan prema patnji svog naroda. Ali on nije doslovno svirao violinu za vrijeme velikog požara u Rimu 64. godine, jer su gusle nastale u 11. stoljeću, otprilike 1000 godina nakon Nerona. Možda taj mit vodi do rimskog povjesničara Tacita, koji je pisao o nepotvrđenim izvještajima da je Neron pjevao dok je promatrao grad u plamenu. U stvarnosti, kad je Neron saznao za požar, požurio je pružiti pomoć. No to nije spriječilo njegove građane da ga optuže da je namjerno podmetnuo požar. Sumnjičilo ga se jer je sravnjeno zemljište kasnije iskoristio za neke svoje građevinske projekte. Nikada nije uspio pobjeći tim zavjerničkim glasinama, jer je izgubio svako povjerenje naroda. Umjesto toga, Neron je za požar okrivio malu, ali rastuću židovsko-religioznu sektu kršćane. Magellan je isplovio iz Španjolske u 9. mjesecu 1519. godine s 3 broda i posadom od 260 ljudi na putovanje opisano kao najveće pomorsko putovanje ikad poduzeto i najznačajnije. Bilo je to sigurno putovanje puno problema. Brodovi su mjesecima bili zaglavljeni u Argentini zbog vremena, a Magellanova posada se pobunila. Jedan brod je doživio havariju, a jedan se vratio u Španjolsku. Magellan je kaznio pobunjenike. Mnogima od njih su odrubljene glave. Ipak nastavili su se suočavati sa patnjom i gladovanjem. Konačno su 1521. stigli do Filipina, gdje je završilo ovo famozno putovanje. Poginuo je na Filipinima tijekom bitke na otoku Mactan. Putovanje se nastavilo, predvođeno Magellanovim zamjenikom, Juanom Sebastianom Elcanom. Njemu se rijetko pripisuje zasluga i rijetko se uopće govori o njemu. On se vratio u Španjolsku u 9. mjesecu 1522. godine. Putovali su 60.000 milja i oplovili svijet, iako se samo 18 članova posade uspjelo vratiti. Magellan nije bio jedan od njih, stoga, ako je možda planirao prvo putovanje oko svijeta, nije dovršio svoje putovanje. Lažne vijesti prisutne su već dugo, a mnogima su mitovi na neki način ušli u lekcije povijesti. A što vi mislite? Jeste li znali za ove mitove i njihovu pravu istinu? Ostavite svoj komentar. Napišite i vi neki mit za kojeg znate da nije istinit i da se istina skriva duboko u njemu po drugačijim okolnostima. Ovim putem vas i pozivam da se pretplatite na kanal i tako povećate ovu našu malu zajednicu. Također, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like ili dislike ako nešto nije bilo u redu. Napiši u komentaru što ti se nije svidjelo. Za sad toliko. Ostavljam vas da promislite o svojoj okolini i pričama koje čujete, jer kao što vidite, ne moraju sve biti istinite. Hvala vam na pažnji, vidimo se uskoro.